Prva akcija prikupljanja krvi u ovom mjesecu ujedno se ubraja i među posljednje koje će ove godine biti održane u Vrbasu. Saradnja Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi iz Novog Sada i Crvenog krsta Vrbasa rezultirala je desetinama akcija ove godine, a već se izrađuje i plan za narednu godinu. Nadamo se uspješnoj godini kao i ovoj koja polako ističe i da će se dobrovoljni davaoci uvek odazivati svim našim apelima, ali i u nekom redovnom svom terminu da daju krv. Pored akcija dobrovoljnog davanja krvi, naravno naša socijalno-humanitarna delatnost je također značajna za naše građane, tako da je u toku akcija, humanitarna akcija Crvenog krsta Srbije i Marketa Lidl. I od 23. novembra, zaključno sa 17. decembrom, naši volonteri, kao i stručna služba, dežiraju pored korpi, pored korpe za donacije, građani se odazivaju i ovo je peta godina realizacije ove humanitarne akcije. Zahvaljujući tome, mi obezbeđujemo pakete za korisnike sa spiskova programskih aktivnosti Crvenog krsta. I to su uglavnom ugrožene porodice koje već u prethodnom periodu su i bile korisnici naše pomoći. Također je i u toku naša tradicionalna humanitarna akcija, jedan paketić mnogo ljubavi, i uz pomoć opet donacija sugrađana kao i preduzeća mi pripremamo i planiramo da pripremimo preko 250 paketića za decu iz porodica koje su naši korisnici i narodne kuhinje, ali i drugih programskih aktivnosti Crvenog krsta. Do kraja decembra, a ujedno i do kraja ove godine u opštini Vrbas bit će održane još dve akcije prikupljanja krvi. Prva u Vrbasu u prostorijama Crvenog krsta u sredu 20. decembra između 8 i 11 časova. Naredna akcija bit će sprovedena u tri naseljena mesta u ponedeljak 25. decembra i to u zgradama mesnih zajednica u tim mestima. Od 8 do 9 u Zmajevu, potom od 10 do 11 časova u Ravnom selu, dok će od 12 do 13 sati ekipa Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine dežurati u Bačkom Dobrom polju.